Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Dve osobe stradale su u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila na deonici autoputa Beograd-Novi Sad kod Inđije. Deonica autoputa Beograd-Novi Sad kod Inđije bila je zatvorena zbog saobraćajne nesreće i radova koji se odvijaju na ovoj deonici. Zbog velikog broja vozila koja su pokušavala da se uključe na autoput Beograd-Novi Sad u Staroj Pazovi, u ulicama koje vode od starog ka autoputu došlo je do saobraćajne gužve. Dodatnu gužvu u saobraćaju izazvalo je nevreme koje je protutnjalo ovim delom Srema. Inače, traka autoputa koja vodi od Beograda ka Novom Sadu bila je potpuno zakrčena. Podsjetimo, na deonici autoputa Stara Pazova petlja Inđija petlja Maradik u toku je popravka i zamena dotrajalih delova kolovozne konstrukcije u smjeru Beograd-Novi Sad, koja bi trebala da se završi do 1. decembra. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je s albanskim premijerom Edijem Ramom i premijerom Severne Makedonije Zoranom Zajevim. Vučić je, obraćajući se medijima posle razgovora sa pomoćnikom državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država Matthewom Palmerom, rekao da će se nastaviti razgovori sa Severnom Makedonijom i Albanijom, a zatim i sa ostalim zemljama. Pre mesec dana u Novom Sadu dogovoreno je da se nastave razgovori o uklanjanju prepreka za slobodan protok roba, usluga ljudi i kapitala. Na sastanku u Ohridu se očekuju konkretne mere. 1.700.000 penzionera dobija po 5.000 dinara. Mnogi trgovinski lanci su zbog toga snizili cene i do 15%. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević kaže da će oni koji dobiju penziju preko računa tokom dana dobiti jednokratnu novčanu pomoć, a ostalima će doneti poštari. Tokom 18 meseci primjene zakona o organizaciji i nadležnosti državnih organa u suzbijanju organizovanog kriminala, terorizma i korupcije, osuđeno je 749 osoba za koruptivna krivična dela, izjavila je ministarka pravde Nela Kuburović na otvaranju dvodnevne međunarodne konferencije Borba protiv korupcije za napredak jugoistočne Evrope. Sinoć je svečano završena 50. smotra Slovačkog amaterskog pozorišnog stvaralaštva u Srbiji i pozorišne lovorike u Staroj Pazovi, a najuspešniji amateri su bili iz Pivnica. Proglašenjem pobednika i uručenjem nagrada završen je ovaj festival. Prva nagrada zlatnog paketa, koja je istovremeno i priznanje Nacionalnog saveta Slovaka u Srbiji, pripala je pozorišnoj predstavi Šta si video, nisi video, autorke i režiserke Katarine Mišikove Histingerove. Predstavu je na ovogodišnjim lovorikama izveo ansambl amaterskog pozorišta Janko Čeman iz Pivnica. Drugo mesto pripalo je članovima amaterskog pozorišta Kulturnog centra Kisač za predstavu U državnom interesu, dok su bronzanu plaketu osvojili amateri iz Araca za predstavu Zabijačka. Na smotri, koja je održana od 26. oktobra do 3. novembra, učestvovalo je 8 predstava i 7 sredina: Araca, Bačkog Petrovca, Kisača, Lalića, Novog Sada, Vojlovice i Pivnica. Pobednik ovogodišnje smotre stekao je pravo učešća na jednom od najvećih pozorišnih festivala u Slovačkoj Republici, Scenska žetva. Tokom ove nedelje na teritoriji Staropazovačke opštine zakazane su projekcije 96-minutnog filma Ekipa, koji je nedavno premijerno prikazan pred beogradskom publikom. Ovu komediju Staropazovčani će moći da pogledaju u dva termina, 4. i 5. novembra od 18.30 i 20.30, za sredu i četvrtak 6. i 7. novembar organizovano je prikazivanje filma u Novoj Pazovi u istim terminima, dok će u Starim Banovcima film biti prikazan u petak i subotu 8. i 9. novembra od 18.30 i 20.30. Cena karte iznosi 250 dinara. Sinoć su u Staroj Pazovi u petom kolu odbojkaške Superligi Srbije za žene odbojkašice Jedinstvo savladale ekipu Kleka iz Zrenjanina sa 3-0 i upisale petu uzastopnu pobedu. Sutra toplo i u većem delu pretežno sunčano vreme, posle podne umereno na oblačenje koje će uveče i tokom noći jačati, uslovljavajući ponegde kišu. Vetar slab i umeren, najniža temperatura od 7 do 13, najviša dnevno od 20 do 25 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vam hvala na pažnji i prijatno.